U subotu i juče na gradskom stadionu u Šidu održan je memorijalni turnir Miroslav Bojić Bojke, na kome su nastupili najmlađi fudbaleri iz Šida i drugih gradova i mesta iz Srema, ali i šire. Ukupno je nastupilo 47 ekipa sa oko 500 takmičara koji su nastupili u nekoliko kategorija. Sve je proteklo u najboljem redu, vremena se poslužilo, deca su otišla zadovoljna. Danas drugi dan, u 11 sati je bilo postrojavanje, danas je 27 ekipa, turnir protiče u najboljem redu, vidim da su deca zadovoljna, vreme je idealno, stadion ovde uslovi, u razgovoru sa trenerima, svi su oduševljeni. A juče su naši dečaci u 2010. godištu osvojili treće mesto na turniru i dečaci 2014. godišta, najmlađi takmičari, su također osvojili svoju prvu medalju. Mada rezultati nama danas i nisu u nekom prvom planu, mi hoćemo ovde da ugostimo sve ove ljude koji su došli iz Šapca, Mitrovice, Inđije, Novog Sada. Imamo ekipu iz Broda, Bosanski Brod, prijatelji. Fudbalske selekcije Fudbalskog kluba Radnički Šida ostvarile su zapažene rezultate, a generacija dečaka rođenih 2009. godine je u svojoj konkurenciji osvojila prvo mesto, 2010. treće, 2011. drugo mesto, 2011. takođe treće mesto, 2013. treće i 2014. takođe treće mesto. Danas nastupamo, prve dve smo pobedili 5-0, sada igramo u 15-12 protiv Novi Sad Vlasnikova. Ja mislim da ćemo pobediti sad obe. Zadovoljan sam, prvo smo pobedili 1-0, a drugo smo pobedili 4-0. Ja sam uvijek ovdje zadovoljan s ovim turnirom, uvijek nešto osvojimo i nadamo se. Danas organizacija je uvijek dobra i ekipe su uvijek dobre. To je za nas jedan predivan osjećaj, poznajemo nove prijatelje, igramo, razvijamo se i radimo ono što volimo. Ovu sportsku manifestaciju organizovali su Fudbalski klub Radnički iz Šida uz pomoć Sportskog saveza opštine Šid i Opštinskog fudbalskog saveza, a u znak sećanja na svog bivšeg istaknutog fudbalera i trenera Miroslava Bojića Bojketa.